Skokovi sa kamene skakaonice visoke 16 metara na plaži Petrovac kod Prijepolja u okviru memorijala Pajo Potežica ove godine izvedeni su po jubilarni 25. put. Učešće na ovogodišnjem takmičenju uzelo je 11 skakača iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Najuspešniji u ovoj jakoj konkurenciji učesnika, čija su imena već postala uobičajena na takmičenjima u skokovima koja se organizuju u regionu, bio je Evlad Krnić. Drugo učešće na ovom takmičenju u Petrovcu i druga pobjeda za ovog Crnogorca iz Tuze posebno dobija značaj kada se uzme u obzir da je reč o jubilarnom 25. memorijalu Pajo Potežica. Ja u Tuzi imam rijeku cijevnu na samih 5 minuta od kuće. Ja mogu da idem svakodnevno da treniram, tako da generalno od svih takmičara ja imam najbolje uslove i mislim da se to pokazuje na svim, da kažem, takmičenjima. Pored Krnića, uspeh na ovom takmičenju zabeležili su i Petar Ćosić iz Užica, zauzevši drugo mesto, kao i Rade Šćepanović iz Kolašina, koji je osvojio treće mesto. Da je reč o sportu koji neguje, pre svega, zdrav sportski duh i fer i korektan rivalitet među skakačima, svedoče izjave učesnika koji smatraju da su na ovom takmičenju svi pobednici. Nisam očekivao, spreman jesam, osjećao svoju fizičku spremnost, rezultati sam žedeo, mislim, svi smo ovdje porodica, tako da ne znači ko je danas bio prvi, svi smo dobri. Presrećan sam što se ovo desilo danas, malo sam kasnio i evo opet po kojih, ko zna koji put, na pobjedničkom postolju. Srećom i vrijeme me nas je poslužilo, super, uglavnom svi smo prošli bez povreda, što je najbitnije. Svi smo pobjednici. Jednostavno, mi smo, ne znam koliko ste vi mogli to da primijetite, ali generalno mi smo kao jedna porodica i jednostavno vi poželite da taj takmičar, ajde da kažem, konkurent, to je pozitivna konkurencija što se mene tiče, jednostavno navijate da on odradi što bolje iz kojeg razloga, zato što ne želimo niko da se povrijedi, jer generalno najbitnije je da sve ovo protekne kako treba i mi smo došli ovdje da se družimo, da održavamo tradiciju, da se sastajemo i nadam se da će to i da kažem u dugi niz godina da ćemo nastaviti isto tako da kažemo da reprezentujemo ovaj sport u najljepšem svjetlu. U organizaciji memorijala Pajo Potežica i ove godine učestvovala je turistička organizacija Prijepolje, koja je pored pehara obezbedila i novčane nagrade za najbolje skakače, odnosno za osvajače prva tri mesta. Ono što je neka ideja jeste da se od iduće godine nakon ovog jubileja ceo program proširi kako bi se omogućili novi sadržaj, kako bi se ova sama plaža Petrovac dodatno uredila, kako bi posjetioci mogli tokom cijele godine da dolaze ovdje, a ovaj memorijal ćemo iskoristiti kao jednu veliku odskočnu dasku ili ovu skakaonicu iza nas da sve to pokrenemo. Da je u planu podizanje ove manifestacije na viši nivo, izjavio je i predsjednik opštine Prijepolje Drago Popadić, koji kaže da je ideja da se tokom narednih godina povežu manifestacije koje se u Prijepolju organizuju u približnom vremenskom periodu i koji svake godine privlače veliki broj posetilaca, a reč je o mostovima Balkana, limskim darovima i memorijalu Pajo Potežica.